To je sura Bekare i Ali Imran. Kao što će, braćo moja draga, zbog tog učenja Kur'ana čovjekovim roditeljima Allah subhanahu wa ta'ala dati tač na glavi koji će biti vredniji od čitavog dunjaluka i svega što je na njemu. Zato učenje našeg Kur'ana, na primjer, ne možete osjetiti, ne možete vidjeti. To je djelo, ali braćo moja draga, Allah subhanahu wa ta'ala može i uradit će to sa dobrim djelima, da će biti vidljiva, da će se vagati, da imaju svoju težinu na ovakav jedan način. I to čovjeka ne treba uopće da čudi. Zar neće u kaburu, kada Allah subhanahu wa ta'ala čovjeka usmrti i kad čovjek bude došao u kabur, zar neće doći mladić isto tako lijepog lica čovjeku vjerniku, pa će reći ja sam tvoje dobro djelo. Kao što će čovjeku nevjerniku, ružno njegovo djelo, doći u obliku mladića, ružnog izgleda. Allah azze wa džel, braće moja draga, sve može i ne treba čovjeka s te strane ništa čuditi. Zato kažemo, braće moja draga, treba čovjek da shvati veličinu svojeg gospodara, Allah subhanahu wa ta'ala, kao stvoritelja i s druge strane isto tako kao onoga koji će nas usmrtiti jednoga dana i sa ovog dunjaluka odvesti. الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد رشوا مال داغا وزين شيء الله سبحانه وتعالى قلت توغا شو سيبه بيساو كاو صوريتين أني سيبه بيساو ينزو ليب إمينو حي إقيوم إستو تاكو A to je da je Allah subhanahu wa ta'ala vječno živ i da je Qayyum onaj koji je neovisan o drugim ljudima, sam o sebi opstoji, nikoga nije potreban. Zbog ova dva imena, braćo moja draga, kažu islamski učenjaci, uzvišni Allah subhanahu wa ta'ala odlikovao suru, odnosno ajet u kursiju koju svi vi znate ili većina vas. To je najodabraniji ajet kako nas je obavijestio Allahu poslaniku sallam u Kur'anu. Ko bude proučio ajet u kursiju, zbog ova dva imena koja se nalaze, imena Allah subhanahu wa ta'ala u ajetu kursiji, to je najodabraniji i najbolji ajet i ko bude proučio taj ajet u toku noći, neće mu moći šeitan naškoditi sve dok ne bude osvanuo. Kažu islamski učenjaci baš zbog ova dva imena koja se nalaze u ajetu kursiji. Zato je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam često puta molio Allaha subhanahu wa ta'ala sa ova dva imena, Ya Hayyu, Ya Qayyum. I naćete mnogo dova na ovakav jedan način koji počinju sa ova dva imena. Kažu islamski učenjaci, jedan dio njih, da je to najodabranije i najuzvišenije ime Allaha subhanahu wa ta'ala sastavljeno od ova dva imena, Ya Hayyu, Ya Qayyum. Zato što u sebi sadrže sva ostala imena i značenja sva ostalih imena i značenja svi ostalih svojstava. Jer, braćo, kad čovjek shvati da je Allahu subhanahu wa ta'ala život potpun, da je Allah vječan, da je oduvijek i da je zauvijek i da neće umrijeti i da će kao takav Allah subhanahu wa ta'ala kako nas je stvorio na ovome svijetu i kako nas je usmrtio na ovom svijetu, isto tako jednoga dana nas proživjeti na sudnjem danu. Braćo moja draga, to pokazuje savršenstvo Allaha azze wa jel. Zato čovjek treba što god može više moliti Allaha kad bude upućivao dovu svome gospodaru sa ova dva imena koja su potpuno savršena. U tom kontekstu, braćo moja draga, čovjek zaista treba da bude svjestan veličine koga to obožava, koga to veliča, kome to klanja namaz, kome to posti, jer samo na ovakav način kad čovjek bude izgradio u svome srcu spoznaju o veličini svoga gospodara, ko je gospodar, sigurno onda na takav jedan način njegov ibadet će biti sasvim bolji u odnosu na onoga koji to ne razumije, koji klanja, a ne zna zašto klanja, koji posti, a ne zna zašto i kome posti, koji možda pridržava se određenih šerijatskih propisa, ali ne razumije zbog čega to radi. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas uputi na pravi put, da nosi salavat na Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, jer kod njega donesi jedan salavat, Allah subhanahu wa ta'ala donesi na njega 10 salavata. Allahumma salli ala Muhammed wa ala Muhammed kama salli ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka hamidum majid.
وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون.